Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja vlade Republike Srbije raspisalo je javni konkurs za podnošenje predloga programa na programski konkurs za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom u 2022. godini. Sredstva za ovaj konkurs obezbeđena su u budžetu Srbije u iznosu od 250 miliona dinara, a rok za podnošenje prijeva je 24. januar. Predmet Ovo konkursa je uključivanje osoba sa invaliditetom u različite inkluzivne programe i aktivnosti koje realizuju Savezi neposrednom ili kroz rad lokalnih udruženja u svom sistemu sa ciljem unapređenje položaja osoba sa invaliditetom. Obrastije konkursne dokumentacije mogu se preuzeti u elektronskoj formi na internet prezentaciji Ministarstva za rada zapošljavanje boračka i socijalna pitanja. Programskim konkursom za 2020 godinu podržan je rad 33 saveza sa 512 lokalnih udruženja u 106 lokalnih samouprava u Srbiji.